Čelnici vlasti u Prijepolju provjerili su rad javnog prijevoza koje funkcioniše na teritoriji ove opštine nakon nekoliko pritužbi građana na neprofesionalnost kompanije Janjušević. Starost prevoznog sredstva je jako velika, njihova tehnička osposobljenost također je upitna. Ono što zaslužuje svaku pohvalu jesu vozači koji jako predano izvršavaju svoje radne obaveze i zahvaljujući njihovom iskustvu, predanosti i radu možemo da kažemo da oni iz ovih autobusa koji su stari po nekoliko decenija izvlače maksimum. Kontrolisani su pravci Prijepolje-Brodarevo, Prijepolje-Velika Župa, Prijepolje-Ivanje, kao i pravci ka Bostanjima, Ravnama, Jabuci i Babinama. Ima poteškoća zato što firma koja čisti put za Babine nije odradila to kako smo se dogovorili da odradi. Mi ćemo odmah ujutru da reagujemo, moraju ponovo da izađu da sve ovo poprave. Što se tiče firme Janjušević koja obavlja javni prevoz u Prijepolju, ovo je neprihvatljivo. Ovde moraju da se preduzmu energične mere od ujutru. Nema više davanja para, a da se ono što je dogovoreno ne izvršava. Ako smo dogovorili da se čisti ova deonica puta, ona mora da se očisti. Kako ističu, opštinska uprava će prekinuti ugovor o saradnji sa trenutnom kompanijom ukoliko se nastave žalbe građana i pronaći adekvatno rješenje, kao i kompaniju koja će profesionalno obavljati svoj posao i biti na usluzi građanima. Primedbe građana koje smo dole imali u Prijepolju da se autobuse ne idu na ovim linijama, nešto zbog očišćenog snega, nešto zbog prevoznika, mislim da su opravdane i da građani moraju da budu, da znaju da ćemo mi dole kao lokalna samouprava sve preduzeti, da svi autobusi i sve ono što je ugovoreno obavezom preuzeto idu do krajnjih destinacija, znači da dovoze građane do krajnjih ciljeva. Stari autobusi, neredovne linije i neudobnost predstavljaju problem, ali ne i nešto što nadležni ne mogu riješiti, poručuju iz Prijepolja.